Gosti Kikinde, Pierre Košar, ambasador Francuske u Srbiji i Dragan Stokić, predsjednik Francusko-Srpske privredne komore, zajedno sa predstavnicima više francuskih kompanija, upoznali su se sa privrednim i svim drugim potencijalima grada. Nakon razgovora u kabinetu sa gradonačelnikom Nikolom Lukačem, predstavljene su poslovne prilike u našoj sredini. Pierre Košar, ambasador Francuske, rekao je da očekuje da će francuske kompanije u Kikindi naći dobrog partnera. Très bien, écoutez, je suis très heureux. Veoma sam srećan što sam danas u Kikindi sa jednom delegacijom preduzeća. To je u okviru jedne operacije koja je organizovana od strane Francusko-Srpske privredne komore i njen naziv je Bonjour Kikinda, to je Dobar dan Kikinda. Tu smo da osnažimo veze na ekonomskom planu između Francuske i Kikinde. Znamo da je tu već postoje firme Le Bellier i Mecafor, a nadamo se da postoji interesovanje za još drugih preduzeća. Postoje snažne veze između Francuske i Srbije i gradonačelnik Nikola Lukač mi je napravio jedan poklon upravo koji obeležava veze koje su postojale sa Kikindom 1919. godine. Francuska je šesta zemlja investitor u Srbiji. Postoji veliki broj preduzeća koje žele da rade i da investiraju ovde, a sve to u perspektivi priključenja Srbije Evropskoj uniji i zainteresovanosti francuskih preduzeća. Kampanja Bonjour Kikindo, odnosno Dobar dan Kikindo, je deo inicijative pod nazivom Bonjour Srbijo, pojasnio je Dragan Stokić, predsjednik Francusko-Srpske privredne komore. Što je inicijativa Francusko-Srpske privredne komore uz punu podršku Francuske ambasade u Srbiji sa ciljem da nam omogući da sagledamo ekonomske potencijale regiona i gradova širom Srbije, a sa druge strane da našim članicama preduzećima članica omogućimo da uspostave lokalnu saradnju sa privrednim subjektima u lokalnim gradovima. Par reči o našoj privrednoj komori koja je osnovana 2009. godine kao prva francusko-srpska poslovna mreža u Srbiji i deo svetske mreže francuskih privrednih komora u inostranstvu. Okupljamo preko 130 članova, mahom francuskih preduzeća, ali i mnogo srpskih i preduzeća iz drugih zemalja i naša osnovna misija je da unapređujemo bilateralnu trgovinsku i ekonomsku saradnju između Francuske i Srbije sa ciljem razvoja i francuskih i srpskih preduzeća i sa ciljem dovođenja novih francuskih investicija u Srbiju i povećanja obima francuskih investicija sa krajnjim ciljem otvaranja novih radnih mesta u Srbiji. Izuzetno smo zadovoljni prijemom u Kikindi. Broj naših članica preduzeća koji su pokazali interesovanje da dođu sa nama je veći nego u prethodnom gradu. Došli smo sa 12 preduzeća članica i siguran sam da će ova naša poseta i manifestacija u narednim godinama doprineti da se broj francuskih preduzeća u Kikindi i okolini poveća. Gradonačelnik Nikola Lukač dodao je da je počastvovan što je baš naš grad odabran za početak manifestacije Dobar dan Srbijo. Izuzetno smo počastvovani jer smo odabrani za ovaj sastanak i manifestaciju pod nazivom Dobar dan Srbijo, odnosno Dobar dan Kikindo. Hvala ambasadi Francuske, njegove ekscelenciji Pieru Košeru, naravno uz pomoć Francusko-Srpske privredne komore, gospodinu Stokiću, ne bi bilo ni moguće ovo organizovati. Izuzetno zadovoljstvo što postoji veliko interesovanje francuskih firmi. Kao što ste videli, bilo je 12 potencijalnih investitora koji su zainteresovani za saradnju sa gradom Kikindom i da svoje investicije i svoje određene pogone možda pokrenu u nekoj budućnosti ovde u gradu Kikindi. Sigurno je da je
interesovanje veliko, zato što dobri primeri Mekafora i Lebilijera, dve velike firme koje posluju odavno ovde u Kikindi, i da njihova dobra iskustva opredeljuju francuske investitore da razmišljaju u ulaganju u Kikindu. Siguran sam da će moji saradnici dati sve od sebe da ponude najbolje moguće uslove da izađu u susret svim potencijalnim francuskim investitorima i da u nekom narednom periodu zajednički projekte investiranja u grad Kikindu realizujemo zajednički na obostrano zadovoljstvo i naravno na korist građana Kikinde, koji će ovom prilikom moći da se dodatno obezbede nova radna mesta. Domaćini i gosti posetili su i fabriku Mekafor, kompaniju koja u Kikindi posluje od 2016. godine i proizvodi delove za auto i avioindustriju, proizvođače kamiona i poljoprivrednih mašina. Jako sam počastovan što smo mogli i da celoj toj delegaciji pokažemo, mogu da kažem, uspešnu francusku investiciju Mekafor u Kikindi, gde od kad smo došli u Srbiji 2007. u Kikindi 2016. smo u konstantnom razvoju. Kad smo te 2016. bilo nas 45 zaposlenih, kad smo prvi put ušli u ovoj fabrici, danas nas je 160 i taj razvoj će se nastaviti u buduće. Delovi proizvedeni u kikinskom pogonu šalju se mnogobrojnim kupcima širom sveta.